Evo, ovim izrazom definišemo kinetički moment materijalne tačke u odnosu na neku tačku ili pol O. Vidimo da je u pitanju vektorski proizvod vektora položaja tačke, čiji kinetički moment određujemo, i količine kretanja date tačke. Pa hajmo to skicom pokazati. Na ovaj način. Evo, uzet ćemo materijalnu tačku koja se kreće po datoj putanji, pri čemu u datom položaju vektor količine kretanja naše tačke M će biti ovaj MV. Istovremeno, vektor položaja tačke M u odnosu na tačku O, a uzmimo kao pol ishodište ovog našeg Descartovog koordinatnog sistema, je ovaj ovdje prikazani vektor R. A vektorski proizvod ova dva vektora, evo da se malo pomognemo, pa da kažemo da ravan koji obrazuju vektori R i K, znači vektor položaja i vektor količine kretanja, jeste ova ovdje ravan, pri čemu je moment količine kretanja kao vektor okomit na ravninu koju obrazuju ova dva komponentna vektora. Znači, moment količine kretanja definisan vektorskim proizvodom vektora položaja naše materijalne tačke i njene količine kretanja. I za Descartov koordinatni sistem ovaj vektorski proizvod možemo predstaviti i preko ove determinante, znači jedinični vektori koordinatnih osa, gdje ćemo u drugom redu pisati koordinate vektora položaja, znači x, y, z, a u drugom redu, odnosno trećem, koordinate količine kretanja, znači m x tačkom, m y tačkom i m z sa tačkom, gdje su x tačkom, y tačkom, z tačkom, očigledno komponente vektora brzine u pravcu ovih naših Descartovih koordinata. Znači, ova veličina definiše moment količine kretanja materijalne tačke M u odnosu na tačku O. Moment količine kretanja, to sam vam i prošli put napomenula, možemo kratko zvati i kinetički moment. Kinetički moment. I sad, nakon što smo definisali veličinu koja karakteriše kretanje tačke, hajmo da pogledamo kako ćemo definisati zakon promjene date veličine. Pođimo ovako da vidimo na što će se svesti izvod po vremenu ove naše veličine. Znači, derivirajmo po vremenu kinetički moment definisan ovim vektorskim proizvodom. Pa će, očigledno, je li tako, izraz u zagradi je proizvod dvije funkcije, vektorski proizvod, i deriviramo po pravilu derivacije proizvoda, pa imamo izvod prve veličine puta druga plus prva veličina puta izvod po vremenu naše druge veličine. A ovo će se svesti u nastavku da vidimo na šta. Šta je izvod po vremenu vektora položaja tačke? Ništa drugo nego njena brzina. A u drugom ovom članu uzmimo u obzir da nam je masa naše tačke M konstanta, što znači da tu konstantu možemo izvući i ispred ovog izraza za deriviranje, pa napisati u stvari m što množi dv po dt. Pa hajte ovo malo sada prokomentarišemo što imamo ovdje.
Očigledno je li tako, u prvom članu, na što se svodi ovaj vektorski proizvod, ako uzmemo u obzir da je brzina sa količinom kretanja, gledajući li tako vektore brzine i vektore količine kretanja, da su u pitanju dva kakva vektora? Kolinarna, a vektorski proizvod kolinarnih vektora je očigledno, je li tako, nula. Znači, ovaj ovdje prvi član otpada. V i mv, znači kolinearni vektori. A šta imamo u ovom drugom članu? Šta nam je izvod brzine po vremenu? Kada je u pitanju naše materijalna tačka. Znači, ništa drugo nego ubrzanje. Znači, ovaj ovdje član je proizvod mase i ubrzanja, je li tako? A proizvod mase i ubrzanja nije ništa drugo nego, prema drugom Newtonovom zakonu, rezultujuća sila koja dejstvuje na našu materijalnu tačku. Pa na što nam se onda svodi izvod po vremenu kinetičkog momenta? Konačno na vektorski proizvod vektora položaja tačke i rezultujuće sile koja dejstvuje na našu materijalnu tačku. A ovaj vektorski proizvod nije ništa drugo nego šta? Moment sile je računat u odnosu na tačku O. Evo ovako da zabilježimo. Znači ništa drugo nego moment sile je računat u odnosu na tačku O. Pa evo recimo da prikažemo ovdje i silu koja dejstvuje na materijalnu tačku u smislu te naše rezultujuće sile kojim ćemo zamijeniti sistem sila. Evo ovdje dodamo R. Tako da je ova naša u stvari rezultujuća sila suma aktivnih sila kojih u opštem slučaju može biti od 1 do n. Pa je formulacija u stvari zakona o promjeni kinetičkog momenta u diferencijalnom obliku u stvari ovako. Znači, izvod po vremenu kinetičkog momenta ili momenta količine kretanja materijalne tačke računatog za neku tačku O jednak je sumi momenata spoljašnjih sila, odnosno sumi momenata aktivnih sila koje dejstvuju na našu materijalnu tačku računatih za istu tačku O. Pa ako je taj naš glavni vektor spoljašnjih sila prikazan na ovaj način, onda možemo reći da će moment sile u odnosu na tačku O biti ovaj ovdje vektor. Evo, znači, na ovaj način smo u principu interpretirali i zakon o promjeni kinetičkog momenta i sam iskaz ove matematičke formulacije upravo sljedeći. Izvod po vremenu vektora momenta količine kretanja u odnosu na tačku O jednak sumi momenata sila koji dejstvuju na tačku računati za istu tačku O. Očigledno je li tako da vektor kinetičkog momenta kao i moment sile možemo isprojektovati u odnosu na koordinatne ose pa kao projekcije dobiti sljedeći izraz. Znači da izvod po vremenu kinetičkog momenta tačke računatog za osu x jednak sumi momenata sila računatih također za osu x. Odnosno, izvod po vremenu kinetičkog momenta za računatog za osu y bit će jednak sumi momenata sila računatih također za osu y i isto važi za osu z. Evo, znači, skalarnih izraza koji se odnose na zakon promjene kinetičkog momenta za pojedine od ovih naših Descartovih koordinatnih osa. Evo, da ovdje navedemo da je ovo zakon o promjeni kinetičkog momenta A i ovdje možemo
pokazati da u posebnom slučaju, za, znači slučaj da na našu materijalnu tačku dejstvuje takav sistem sila da je moment glavnog vektora sila u odnosu na tačku O jednak nuli, znači za slučaj da je suma momenata sila računatih za tačku O jednaka nuli, onda će iz zakona o promjeni kinetičkog momenta slijediti, je li tako, s obzirom da je desna strana jednačine nula, prvi izvod po vremenu naše date veličine je nula, da je kinetički moment računat za tačku O konstantna praktično veličina. Znači, ne mijenja se sa vremenom pri kretanju tačke, ostaje konstantan. I kad zakon interpretiramo u ovoj formi, onda kažemo da je ovo zakon o održanju, znači zakon o održanju kinetičkog momenta. Dobro. Sličnu formulaciju kao ova što smo sad prezentovali, vidjet ćete da ćemo imati u nastavku kad budemo govorili o materijalnom sistemu, odnosno sistemu materijalnih tačaka, gdje ćemo također definisati ove opšte zakone dinamike, ali ne za jednu, nego sistem, znači materijalnih tačaka, gdje će nam upravo ishodište za definisanje tih zakona sistema biti veličine koje se odnose na jednu pojedinačnu tačku datog sistema. Znači, ponovo ćemo poći od kinetičkog momenta tačke i ove formulacije jeli, zakona za jednu tačku, da bi onda došli do zakona za cjelokupni sistem. I onda ćemo tom prilikom, u stvari, kroz zadatak primjeri pokazati primjenu ovih naših zakona, opštih zakona dinamike. I u nastavku, vidjeli ste, prošli put smo započeli opšte zakone dinamike i rekli da su to zakoni koji povezuju veličine koje karakterišu kretanje sa veličinama koje karakterišu djelovanje sile. Kinetički moment u ovom slučaju kao veličina koja karakteriše kretanje sa momentom sile kao veličinom koja karakteriše djelovanje sile.